Ja koristim priliku da vas pozdravim, poselavim, poželim vam dobrodošlicu prostorije kantonalnog odbora stranke demokratske akcije. Zahvaljujem vam se na odazivu na ovaj naš poziv na preskonferenciju kluba zastupnika SDA u Skupštini Unsko-sanskog kantona. Mi danas želimo prije svega sublimirati određene stavove koje smo iznosili i utvrdili na tematskoj sjednici Skupštine kantona kad je u pitanju migrantska kriza i s druge strane da govorimo o aktuelnom stanju u resoru obrazovanja u Unsko-sanskom kantonu, svemu onome što se u proteklom periodu dešava i da iznesemo naše stavove po svim spornim pitanjima o kojima smo evo i govorili na protekloj sjednici Skupštine Unsko-sanskog kantona. Dakle, kad je migrantska kriza u pitanju, mi smo kao klub vrlo aktivno sudjelovali i bili konstruktivni na protekloj tematskoj sjednici Skupštine Unsko-sanskog kantona. Danas želimo ponoviti da problem migrantske krize se svakako tiče države Bosne i Hercegovine, da zbog političkog ustroja i državnog uređenja Bosne i Hercegovine postoje brojne opstrukcije u funkcioniranju institucija Bosne i Hercegovine koje su nadležne za oblast migracija i sigurnosti i to su svakako jedni od ozbiljnih razloga zbog kojih Unsko-sanski kanton i građani Bihaća i Velike Kladuše dolaze u određene probleme. Najnoviji pokazatelj opstrukcija koje imamo iz manjeg entiteta kad je u pitanju ublažavanje negativnih posljedica migrantske krize na Unsko-sanskom kantonu je svakako jučerašnja sjednica predstavničkog doma parlamenta Bosne i Hercegovine gdje predloženi zaključci od zastupnika iz Unsko-sanskog kantona, posebno predloženi zaključci Šemsudina Dedića, predsjednika kantonalnog odbora SDA koji je tražio da parlament Bosne i Hercegovine potvrdi sve zaključke koje je do sad donijelo Gradsko vijeće Bihać i Skupština Unsko-sanskog kantona na sjednici u ponedjeljak nisu naišli na podršku od zastupnika iz manjeg entiteta Republika Srpska i samim tim parlament nije dao podršku Unsko-sanskom kantonu u borbi za rješavanje migrantske krize i svega onog negativnog što proživljavamo kao građani Unsko-sanskog kantona. Ono što je vrlo važno naglasiti to je da zaključci doneseni na sjednici Skupštine Unsko-sanskog kantona odražavaju i stavove nas u klubu stranke demokratske akcije. Posebno smatramo kvalitetnim i ozbiljnim stavove koji naglašavaju važnost izmještanja migrantskih centara iz gradskih područja. Prije svega mislimo na Biru i Miral u Velikoj Kladuši. Međutim, činjenica je da u proteklom periodu imamo niz dilema, niz problema u komunikaciji sa međunarodnim organizacijama i mi smatramo da u narednom periodu se ta komunikacija mora intenzivirati na zadovoljstvo prije svega građana Unsko-sanskog kantona, ali i migrantske populacije koja zaslužuje adekvatne uvjete za boravak u Unsko-sanskom kantonu. Kad je u pitanju izmještanje migrantskih centara iz gradskih područja, ja moram danas napomenuti da je bivša vlada Unsko-sanskog kantona, predvođena strankom demokratske akcije i premijerom Huseinom Rošćem, pronašla i utvrdila i donijela odluku o lokaciji Medeno polje za smještaj migranata. Međutim, djelovanjem upravo ministra Dragana Mektića nije došlo do realizacije te ideje i da je u julu prošle godine Medeno polje prihvaćeno i realizirano u tom kontekstu kao migrantski centar, danas bi definitivno bilo 70% manje problema i u Bihaću i u Velikoj Kladuši i u Unsko-sanskom kantonu u cjelini. Kad se govori o migrantskoj krizi, značajno je drugačiji kontekst dešavanja prije godinu dana i danas. Posebno proteklih nekoliko dana migrantska kriza svoj mah uzima i u drugim dijelovima Bosne i Hercegovine. Danas Gradsko vijeće Tuzla raspravlja o problemima izazvanim migrantskom krizom na tom području. Općinsko vijeće Hadžić, jedna od općina u kantonu Sarajevo, također razmatrala je prije nekoliko dana probleme izazvane migrantskom krizom na tom području. Danas vijeće ministara raspravlja o potencijalnom angažmanu oružanih snaga na područjima gdje su migranti prisutni. Dakle, to je ipak postao jedan problem šireg konteksta. I dalje je Unsko-sanski kanton najugroženiji i dalje institucije vlasti u Unsko-sanskom kantonu nose najveći teret, ali su ovo pokazatelji da i institucije države Bosne i Hercegovine, posebno institucije kojima rukovode
kadrovi koji su opredijeljeni probosanski i moram reći kadrovi koji dolaze iz stranke Demokratske akcije traže načina da pomognu institucijama vlasti na nižim nivoima i stanovništvu koje je pogođeno ovim negativnim posljedicama. U tom smislu mi zaista želimo pozitivnim ocijeniti djelovanje zastupnika iz Unsko-sanskog kantona u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine. To je nivo vlasti koji je konkretno pomogao Unsko-sanskom kantonu. Ta pomoć je došla kao rezultat tematske sjednice federalnog parlamenta na kojoj su usvojeni zaključci u kojima između ostalih zatraženo od federalne vlade da osigura 4 miliona maraka za pomoć Unsko-sanskom kantonu u oblasti sigurnosti i zdravstva i federalna vlada je 21. juna usvojila taj program utroška i mi smo sigurni da će uskoro ta sredstva biti operativna i da će biti utrošena u pravom smjeru. Ono što je za nas također važno napomenuti to je da moramo biti vrlo precizni u obraćanju institucijama od kojih očekujemo pomoć, moramo biti precizni u formuliranju zahtjeva koji dolaze sa Unsko-sanskog kantona prema institucijama države Bosne i Hercegovine. I samo onda kad smo sigurni, kad znamo šta tražimo, onda možemo i očekivati da će se ta pomoć realizirati. U tom smislu je bio i doprinos kluba SDA na Skupštini Unsko-sanskog kantona kad je bila tematska sjednica za migrantsku krizu. Svi problemi u koje je došao Unsko-sanski kanton, u koje dolaze evo i ostali dijelovi Bosne i Hercegovine, su pokazatelji u kojoj mjeri su nam važne i potrebne institucije države Bosne i Hercegovine, u kojoj mjeri je potrebno razvijati zakonsku regulativu na nivou Bosne i Hercegovine. U ovu situaciju smo morali doći da bismo spoznali kakve sve nedostatke ima zakon o azilu i zakon o strancima Bosne i Hercegovine i to je definitivno nešto na čemu se treba raditi u perspektivi i voditi računa o institucijama države u prvom redu. Dakle, da ne čekamo da nam dođe kriza pa da se pitamo mi sa Unsko-sanskog kantona kako ta država funkcioniše, s kakvim se problemima susreće, nego da to bude naša kontinuirana briga u perspektivi. Smatramo da Uprava policije Unsko-sanskog kantona i kantonalna uprava za inspekcijske poslove u ozbiljnoj mjeri ublažavaju negativne posljedice koje imamo na području i Bihaća i Velike Kladuše. Međutim, pozivamo vladu Unsko-sanskog kantona da se suzdrži od potencijalno nezgodnih izjava o uvođenju vanrednog stanja. Nema potrebe da unosimo nemir među građane kantona, nema potrebe da unosimo nemir među potencijalne turiste i potencijalne investitore. Institucije Unsko-sanskog kantona imaju kapacitet da se u velikoj mjeri izbore sa ovim problemom. Kako stvari stoje, sve je jasnije da će podrška viših nivoa vlasti biti prisutna u perspektivi. Također je važno naglasiti da je ozbiljan moment i ovo hermetičko zatvaranje hrvatske granice koje imamo u proteklom periodu i upravo povećanje broja migranata na području Tuzle pa evo i Sarajeva je rezultat upravo tog hermetičkog zatvaranja granice i pitanje je koliko će ovo područje i Unsko-sanski kanton biti interesantan migrantskoj populaciji u narednom periodu jer je očito da je puno teže, da ovo više nije tranzitno područje jer je vrlo teško proći hrvatsku granicu u odnosu na period prije godinu dana. Na kraju nama ostaje obavez da se zahvalimo svima onima koji se bore sa migrantskom krizom u Unsko-sanskom kantonu, da se zahvalimo prije svega građanima Unsko-sanskog kantona na strpljenju, da pošaljemo poruku međunarodnoj zajednici, međunarodnim organizacijama i svima onima koji su ovdje bili u proteklom periodu pa u određenim momentima i nisu dali podršku određenim rješenjima, da uprkos svemu tome nemamo rast ksenofobije među stanovništvom u Unsko-sanskom kantonu. Građani Unsko-sanskog kantona ostaju opredijeljeni u pravcu da se migrantskoj populaciji osigura adekvatan boravak, ali istovremeno žele zaštitu svojih ustavnih prava. Toliko za uvod, pa će kolega Čufurović nastaviti u kontekstu situacije u velikoj Kladuši. Ja vas prije svega želim svi poselamiti, pozdraviti i zahvaliti vam se što ste sazvali u našoj pres konferenciji. Predsjednik kluba je dao neke uvodne teze ono o čemu ćemo raspraviti. Ja kao zastupnik iz Velike Kladuše i kao građanin Velike Kladuše moram se osvrnuti na probleme. Ja znam da je evo, priča migrantske krize nešto što je konstantno aktualno, ali moram se osvrnuti na probleme Velike Kladuše u kontekstu migrantske krize i naravno u kontekstu reći slobodno odnosa i kantonalne vlade prema Velikoj Kladuši kao jedinici lokalne samouprave u sastavu države Bosne i Hercegovine. Znate da je Kladuša
zajedno sa Bihaćem, možda čak i prije Bihaća osjetila taj migrantski val, jedan od prvih gradova na području našeg kantona koji je dočekao migrante i to je bilo negdje u januaru, februaru 2018. godine. Nažalost, evo više od godinu dana, građani Velike Kladuše su poprilično iscrpljeni, sve institucije, čitav sistem trpi i to je ono na što ja želim ovdje ukazati kao građani Velike Kladuše. Ono što želim kazati prije svega odnosu, ja bih rekao, i operativne grupe i odnosima kad je u pitanju migrantska kriza, vi ste svjedoci da je na zadnjoj skupštini donošeno 15 zaključaka da se raspravljalo o migrantskoj krizi. Uglavnom je priča bila skoncentrirana na Bihać. Međutim, ja želim reći da je nedopustivo da više od godinu dana kako je počela migrantska kriza, kako egzistira i operativna grupa, da je tek zaključkom skupštine Kladuša dobila svoga predstavnika u ovoj operativnoj grupi. Zaista, ja ne ulazim u razloge zašto je to tako, ko je odgovoran, da li je tu odgovorna lokalna vlast, da li je tu operativna grupa, ali činjenica da prilikom iščitavanja materijala koje smo dobili za skupštinu, bilo je primijeto da nema predstavnika Velike Kladuše, tu s druge strane, općinsko vijeće Velike Kladuše 19.6.2018. donijelo određene zaključke po pitanju migrantske krize, ni te zaključke nismo imali kao sastavni dio materijala koje smo dobili mi kao zastupnici. Ovo je ovakav pristup vlade operativne grupe prema Velikoj Kladuši je nedopustiv. Kladuša je dio države Bosne i Hercegovine i Kladuša zaista nosi veliki teret ove migrantske krize zajedno sa Bihaćem. Ono što sam ja i na skupštini ukazao i želim to ovdje također reći, nedopustivo je da mjere koje ja apsolutno opravdavam, koje provodi operativna grupa uz pomoć kantonalnog ministarstva, Ministarstva unutrašnjih poslova, kantonalne inspekcije u smislu rješavanja migrantske krize, ali način na koji je to provođeno da se te mjere provode samo u Bihaću ili da su, da kažem, sukcesivno provođene samo u Bihaću, nije dobar iz jednog prostog razloga. Nakon što je Bihać dobio Vučjak kao alternativno rješenje Biri ili rješenje problema migranata u urbanom dijelu grada, Kladuša je osjetila još veći pritisak migranata, jer jednostavno migranti, ako ne žele da završe na Vučjaku, onda se odrede prema Velikoj Kladuši. Mi smo u Velikoj Kladuši nekad imali situaciju da smo migrante mogli sretati uglavnom u kasnim večernjim satima kako idu prema Velikoj Kladuši. Danas je to slika koja je svakodnevna, od bilo kojem dijelu dana. Evo ja danas idući prema vamo gore, nekoliko grupa migranata srećem koji idu prema Velikoj Kladuši. Nažalost, ovakvim pristupom boji se da će Kladuša postati u stvari migrantski centar. Da će ona postati jednostavno oaza migrantima i ono što, da kažem, nemamo danas u Bihaću, u Kladuši imamo pojačan intenzitet. Ja ću samo uzeti na jedan konkretan slučaj, da je u najužem dijelu grada prije neki dan migrant uz upotrebu hladnog oružja zaprijetio prolaznici i oduzeo joj telefon. I to u urbanom, najužem dijelu, bukvalno na gradskom trgu. Znači, to su svakodnevne pojave i zaista to nije dobro. Imajući u vidu činjenicu da, pazite, ako vidimo koliko se ekscesna situacija dešavala u proteklom periodu kada su pitali migranti, možda je najveći dio se dešavao u Velikoj Kladuši. To pokazuje u stvari da su možda one najopasnije grupe migranata upravo smještene u Velikoj Kladuši. Daleko od, da kažem, mogućnosti intervencije kantonalne uprave policije, kapaciteti lokalne uprave Velikoj Kladuši, policijske uprave Velikoj Kladuši zaista nisu takvi da se mogu nositi sa ovim problemom. I u tom smislu ja sam evo i na sjednici skupštine upozoravao na ovaj problem, postavio pitanje premijeru i komesaru na koji način planiraju jednostavno ovaj problem, znači, rješavati u cijelosti, kad je u pitanju kantona, ne samo držati se Bihaća, zaista urbanog dijela grada, jer Velika Kladuša je zaista u jednoj sad nezavidnoj poziciji. Možda ovo što je predsjednik isticao, da koliko god mi govorili o ili bili nezadovoljni činjenicom da je Hrvatska hermetički zatvara svoju granicu, to će u određenoj mjeri smanjiti možda pritisak naš kanton, jer migrant će tražiti nove rute. Ali činjenica da instalacijom Vučjaka na području Unsanskog kantona Kladuša sad trpi veći pritisak i ja se bojim ako kantonalna uprava policije
kantonalno ministarstvo unutrašnjih poslova ne posegne za mjeru uz pomoć ove kantonalne inspekcije, da ćemo u Velikoj Kladuši imati sve više i više problema. Ono što je znači problem bio Bire u Bihaću, u smislu broja migranata i migranata koji se nalaze izvan ovog objekta, imamo istu situaciju u Velikoj Kladuši kada je u pitanju Miral. Vi danas kad prođete kroz polje, vi kada prođete pored Mirala, vi vidite poprilično da je ovaj prostor oko tog centra poprilično zakrčen izbjeglicama, i ono što je zapravo čudo, pogotovo imajući u vidu kako se oni ponašaju prilikom prelaska ceste i tako dalje, zapravo čudo da nema nesreća. Onaj park koji je gore iz onog rata, on je danas nažalost jedno ruglo koje tako postoji gore, i jednostavno u tom smislu zaista bit će potrebno da se uloži više truda kako bi se i problem migranata u Velikoj Kladuši, bar u onom urbanom dijelu grada, riješio. Ja ću evo samo iskoristiti priliku na kraju da pozovem i ovog predstavnika Velike Kladuše, operativne grupe koji god to bio, da zaista maksimalno uzme učešće u rješavanju problema, a naravno pozvaću i vladu i komesara, odnosno policiju Unsko-sanskog kantona, da one mjere koje su provjeru u Bihaću, provedu i Velikoj Kladuši, kako bi Velika Kladuša na neki način, kako to kaže gradonačelnik Bihaća, prodisala punim plućima.